U korak sa najsavremenijim naučnim tokovima ide i katedra za neorgansku hemiju, hemijsku tehnologiju na Tehnološko-metalurškom fakultetu. Tamo istražuju stvaranje novog koštanog sistema. Evo priče. Stručnjaci sa katedre za neorgansku hemijsku tehnologiju na Tehnološko-metalurškom fakultetu otkrivaju mogućnosti primene biokeramičkih materijala i njihove primene u regeneraciji koštanog tkiva. Makroporozne biokeramičke materijale koji nam služe kao osnova za formiranje novog koštanog tkiva možemo primeniti u pre svega ortopediji, stomatologiji i maksilofacijalnoj hirurgiji za zamenu onih delova skeleta koji su oštećeni ili koje je potrebno zameniti. Makroporozni nosači ćelija u stvari obezbeđuju kontrolisanu zapreminu za formiranje novog koštanog tkiva, da li u in vivo uslovima nakon ugradnje u organizam ili u bioreaktorskim sistemima koji simuliraju uslove koji postoje u organizmu. Makroporozni nosači ćelija na biokeramičkoj osnovi su materijali koji imaju pore dimenzija 150 do 450 mikrona, koje su međusobno povezane i koje mogu da omoguće proliferaciju različitih ćelijskih kultura i vaskularizaciju novonastalog koštanog tkiva. Oni u sebi mogu da sadrže različite polimerne prevlake koje su obično prave od biorazgradivih polimera, a polimerne prevlake mogu u sebi da sadrže imobilisane ćelije, zatim vezikule, različite aktivne supstance koje mogu da posluže u terapeutske svrhe, kao što su lekovi ili nanočestice koje imaju potencijalno antimikrobno ili antikancerogeno dejstvo. Pored ovog, razvijaju i kompozitne hidrogelove, koji zbog svoje visokotonirane strukture imitiraju prirodno ćelijsko okruženje. Jedna od prednosti je i mogućnost bubrenja kada se nalazi u vodi i vodenim rastvorima, pri čemu formiraju makroporoznu strukturu. Makroporozni materijali na bazi hidrogelova sa neorganskim puniocima mogu da posluže kao osnova takođe za formiranje novog koštanog tkiva, a u slučaju da nemaju punioce mogu da zamene hrskavičevo tkivo. I upravo kombinacijom ova dva materijala, to jest hidrogelovima sa i bez punilaca, sa određenim prelazom možemo da formiramo osteohondralne implantate koji u stvari istovremeno menjaju koštano i hrskavičevo tkivo. Upravo zbog toga što smo biokeramičku fazu dobili od kalcijum fosfata, koji je u stvari osnovni neorganski sastojak prirodnog koštanog tkiva, u kombinaciji sa biorazgradivim polimerima mi nemamo potrebu da uklanjamo implantat iz organizma, već on može uspešno da se integriše sa okolnim mekim i tvrdim tkivom u organizmu i da zameni oštećeni deo koštane strukture. Na ovom fakultetu više timova razvija različite tipove biomaterijala. Njihovi rezultati istraživanja su objavljeni u prestižnim svetskim časopisima. Mnogi patenti su već zaštićeni, a sprovode se i in vivo ispitivanja koja bi trebalo da prethode primeni u biomedicini.